Ogromne količine padavina u proteklom periodu i prirodni rad zemljišta u takvim vremenskim uslovima uzrokovali su kvarove na glavnom dovodu vode iz pravca izvora sa izvorišta Svete Petke na tri lokacije. Najozbiljniji kvar čija popravka zahteva dosta vremena je pucanje cevi u Davidovcu kod tunela. Došlo je do pucanja ponovo glavnog dovoda i to imamo sad na tri mesta. Lokacije su Davidovac na aerodromu preko puta, Davidovac kod tunela i u Glavici. Taj kvar u Glavici je došlo do pomeranja zemljišta i došlo je do pucanja karike. To ćemo najverovatnije veoma brzo da otklonimo, međutim ovaj kvar u Davidovcu kod tunela je veoma složeniji, tu je došlo do pucanja cevi. Tako da to malo će duže da potraje. Uzrok kvara u Davidovcu kod aerodroma je kiselost zemljišta koja nagriza cevi. Korodirali su šrafovi i tako da su popustili. Nadamo se da će da otklonimo kvarove do večeras. Za vrijeme izvođenja radova glavni dovod je isključen, a snabdevanje vodom se obezbeđuje iz dokonskih bunara. Bez vode su Davidovac, Glavica, Karađorđevo brdo, Paraćin se snabdeva od bunara. Ekipe rade na otklanjanju kvarova, tako da se očekuje da do normalizacije vodosnabdevanja iz glavnog dovoda dođe sutra u prepodnevnim satima. Ja smo ispustili ceo sistem do Davidovca i tek sutra u toku jutarnje časova ja mislim da će da bude sve u redu. Kaže Goran Mihajlović, šef održavanja sistema za vodosnabdevanje u javnom preduzeću Vodovod.